إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Sljedeći hadis koji govori o razlozima koji uzrokuju džunubluk, a to je hadis an Ebi Hurajrete radijallahu anhu an Rasulallahi sallallahu alejhi ve sellem qal. Od Ebu Hurajre radijallahu anhu se prenosi da Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Iza jalasa baina shu'abiha al-arba, thumma jahadaha, wajab al-ghusl." Kaže, rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "Iza jalasa baina shu'abiha al-arba," kada legne, misli se ovdje na muža, supruga, kada legne između udova, šuabiha, znači ogranaka, bukvalno znači, između udova, četiri uda supruge, odnosno misli ruku i nogu. Ovdje je znači kinajet, odnosno u prenesenom značenju misli se na intimni odnos. Kaže, thumme džahedeha, kaže, zatim, kaže, ima sa njom intimni odnos, znači uđe svojim polnim organom u njen polni organ. Vrlo bitno se naznači zbog posljedice toga da li obavezuje gusul, ne obavezuje gusul. Kaže, veđe bel gusul, onda je obaveza uzeti gusul. U nastavku kaže, wa fi lahdi li muslim, a u tekstu hadisa kod muslima, wa in lem yunzil, kaže, pa makar i ne doživio vrhunac prilikom intimnog odnosa, odnosno ne izbacio sjeme. To je ono što je napisao Abdul-Ghani Maqdisi. Ovaj hadis, on ima ovdje, znači, neobične ove riječi malo, neobične ove riječi koje je došlo u tekstu hadisa, a to je, kaže, kada legne između njene četiri ogranka, misli se između ruku i nogu, a to je u stvari, kako kažu učenjaci, kena anil džima, znači to je u prenesenom značenju, znači intimni odnos. Sume džehedeha bukvalno znači zatim se potrudi. Tako neki kad prevode ovo koji nisu izučavali ove mesele, ne znaju sa hadijske strane, bukvalno prevode, ono je stvar, pa ispadni smiješan hadijs kad se bukvalno prevede. Ja. Kaže, zatim se potrudi. Šta se potrudi? Misli se ovdje, znači, sume džehedeha, jer to bukvalno znači, doslovno znači tako, uloži truda, potrudi se oko nje, oko žene. A u stvari misli se ovdje, kinaje ali i dađ, odnosno misli se u stvari da ima doslovno, bukvalno sa njom odnos. Na način kako smo spomenuli. Dobro, uglavnom ovaj hadis znači mutefekun alejhi, njegovo značenje je da kada muž ima intimni odnos sa svojom suprugom i uđe svojim polnim organom u njen polni organ, time je obavezan da uzme gusul i on i ona, pa makar ne doživjeli vrhunac. Ni on ni ona. Jer je sam znači intimni odnos u ovom, na ovaj način kako je pojašnjeno, sam on, znači on od razloga kojim se obavezuje uzimanje gusula. Drugi je razlog, onaj poznati koji, da se izbaci sjeme. Da muškarac izbaci sjeme, a žena da doživi vrhunac. Znači, i bez intimnog odnosa, odnosno bez intimnog odnosa sa polnim organima. I tada se, ili polucijom. Poluciranjem se obavezuje gusu. A ovo je, znači, ovaj hadis ukazuje na ovaj način da je obaveza gusla. Zanimljivo, ovdje nije spomenuto, nije spomenuo ovdje ni komentator hadisa, a to je, znači, da je ovaj propis tekao kroz faze, išao kroz određene faze, koje da je u početku nije bilo propisano, u početku islama, znači nije bilo propisano na ovakav način kad se ima intimni odnos da osoba uzima gusul. I to je došlo vjerodostojnim hadisima. Pa je to derogirano, pa je taj propis derogirano. Dokaz za to da to nije bilo propisano, je hadise, došlo nekoliko rivajeta hadisa u kojima je došlo da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dodajmo od sebe, da je jednom prilikom tražio jednog ashaba, pa je on izašao mokar, bile su kapi na njih koji je zaključio da se okupao. Pa njemu kaže Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kaže, vjerovatno smo te požurili, znači u intimnom odnosu, razumije da ima intimni odnos sa suprugom.
Pa moj odgovor je potvrdno, pa on njemu rekao, kaže, in el ma'e min el ma'a, el ma'u min el ma'a, kako se radite. Voda je zbog vode, bukvalno prigod. Ostvar znači koja? Voda, znači, ako izađe sjeme, izazak sjemena iz polnog organa, obavezuje vodu, a to je gusl. Voda je zbog vode, znači, izlazak sjemena obavezuje gusl. Što znači, pa makar imao intimni odnos, u polni organ supruge, ako nije doživio vrhunac, nije izbacio sjeme, znači nije obavezno uzeti gusl. To je bilo početku, pa je taj propis derogiran u smislu da obavezuje gusl ako se ne izbaci sjeme. A radi se po jednom i po drugom hadisu. I po jednom i po drugom hadisu, jer svakako je polociranje, odnosno izbacivanje sjemena obavezuje gusl. Uglavnom, s ovim hadisom se dokazuje da je vađib uzeti gusul ako osoba ima intimni odnos sa suprugom, pa makar i ne doživio vrhunac, odnosno ne izbacio sjeme. Sa ovim hadisom je, kao kaže ovdje Blavesan, sa ovim hadisom je derogiran hadis od Ebu Saida, koji smo malo prije spomenuli, a to je el ma'u min el ma'a, voda je zbog vode, odnosno sjeme koje izađe, ono obavezuje vodu gusula. Iz kojeg se razumjelo znači da intimni odnos bez završavanja ne obavezuje gusul. Nadam se razumio oko toga. Znači, to je ono što se dokazuje s ovim hadisom. Ono, malo nezgodno što moram spominjati ove detalje ovdje u ovom hadisu, kako su došli tekstovima hadisa, ali znači, to šerijski tekst, o njima moram govoriti, i to je sa druge strane vrlo bitno u razumijevanju propisa gusula, kada se uzma, kada se ne uzima. Innal islama bada ghariban. Innama da'watun islamija.